Мегалоцерос je rod iz umrlih jelena. U prijevodu njihov naziv znači veliki rog. Najveća vrsta Megalocerus giganteus je bio veličine losa i imao raspon rogovlja od 3,6 metara, no postale su i mnogo manje vrste, pogotovo na otocima. Živjeli su u otvorenim evrazijskim prostranstvima, sve od kasnog pleistocena do ranog holocena. U Europi su izumrli prije 11.500 godina, a u Sibiru prije 7.600. Prije se smatralo da su izumrli jer su završetkom ledenog doba otvorena prostranstva zamijenili šume i da su megalocerusi zbog svog rogovlja zapinjali među drvećem, no to je ubrzo odbačeno, budući da u Sibiru i dan danas postoje velika prostranstva. Druga teorija pretpostavlja da više nisu imali dovoljno hranjivih tvari za razvoj rogovlja, budući da se biljni pokrov krajem pleistocena znatno promijenio. No i ta teorija je odbačena jer su i najmlađi fosilni ostaci imali veličanstveno rogovlje. Najvjerojatnije je da je njegovo izumiranje uzrokovano kombinacijom izlova i promjenom vegetacije završetkom ledenog doba. Megalocerus bio samo jedan od mnogih rodova koje su tijekom tog razdoblja zauvijek nestali.